Borci ruske grupe Centar tokom juriša na selo Tonjenko u DNR uništili su vozilo sa britanskim tablicama, a ukrajinski militanti koji su se kretali vozilom ranjeni su, rekao je za Sputnik izvor upoznat sa situacijom. Po njegovim rečima, u Tonjenkom je između ostalih jedinica mogao biti i nacionalistički diverzantski odred Kraken. Trenutno je situacija na svim frontovima veoma izazovna po oružane snage Ukrajine, budući da je ruskom ofanzivom na Harkovsku oblast ukrajinska odbrana ozbiljno razvučena i istanjena na pojedinim mestima. Ukrajinski izvori su potvrdili da je generalštab oružanih snaga Ukrajine u Harkovsku oblast rasporedio borce koji pripadaju gore pomenutom nacionalističkom puku specijalnih snaga Kraken glavne obaveštajne uprave GUR Ministarstva odbrane. Elitne jedinice Kraken formirane su od veterana puka Azov i uspješno su oslobodili nekoliko okupiranih sela tokom borbi, a njihova glavna misija je da zaustave napredovanje ruskih trupa. Taktička zamisao misija Kraken divizije jeste kombinacija kontraofanzive i sabotaže.